U jednoj zemlji, koja danas više ne postoji, postojala je industrija sposobna da proizvodi generatore za elektrane, transformatore za velike energetske sisteme, električne lokomotive, motore i opremu koja je završavala hiljadama kilometara daleko od Zagreba. Na proizvodima je stajalo jedno ime – Končar. Za mnoge je to bila samo fabrika, ali iza tog imena nalazio se ogroman sistem koji je pokušavao da Jugoslaviju uvede među ozbiljne industrijske zemlje sveta. Kako je Končar stigao tako daleko i šta se sa njim dogodilo kada je nestala država u kojoj je izrastao? Ako volite priče o velikim jugoslovenskim fabrikama, industriji i kompanijama koje su nekada poslovale širom sveta, pretplatite se. A sada da vidimo kako je nastao Končar. Istorija ovog industrijskog diva počinje mnogo pre socijalizma. Temelji onoga što će postati elektroindustrijski stup države položeni su neposredno nakon Prvog svjetskog rata. 24. januara 1921. godine u Zagrebu je registrovano skromno preduzeće pod nazivom Elektra. Krajem iste godine nemačka grupacija Siemens preuzima kompaniju, što joj omogućava direktan pristup tehnološkim standardima koji su definisali svetsku elektroindustriju tog vremena. Fabrika je postepeno evoluirala od obične radionice za popravke do ozbiljnog pogona, a 1930. godine isporučuje prvi elektromotor sa lak žicom sopstvene proizvodnje, dokazujući da domaća radna snaga uspešno usvaja komplikovane tehnološke procese. Nakon Drugog svjetskog rata, u potpuno izmenjenim političkim i ekonomskim okolnostima, preduzeće biva nacionalizovano 1946. godine. Poneće ime Rade Končar, po narodnom heroju koji je pre rata radio u toj istoj fabrici kao bravarski radnik. Za posleratnu industrializaciju Jugoslavije, elektroindustrija je bila ključna. Bez sopstvene proizvodnje električnih mašina, transformatora i generatora, izgradnja modernog društva zavisila bi isključivo od skupog uvoza. Imati domaću fabriku sposobnu za projektovanje i proizvodnju složene opreme značilo je stvarni suverenitet. Već 1948. godine fabrika isporučuje svoj prvi sopstveni generator, pokazujući da zemlja može samostalno graditi energetske sisteme. Elektrifikacija je postala motor razvoja, koji je osvetlio gradove, pokrenuo fabrike i železnice. Vremenom je Končar prerastao okvire obične fabrike i postao složeni, vertikalno integrisani industrijski sistem koji je obuhvatao ceo lanac proizvodnje. Za prelazak na viši tehnološki nivo bilo je neophodno stvoriti sopstvenu naučnu i istraživačku bazu, pa je 1961. godine osnovan Elektrotehnički institut koji je postao mozak i razvojno srce čitavog sistema. Institut se nije bavio samo kontrolom kvaliteta, već je razvijao originalne tehnologije, patentirao izume i vršio najnaprednija primenjena istraživanja. Kompanija je uspostavila tesnu saradnju sa tehničkim fakultetima, posebno sa Elektrotehničkim fakultetom u Zagrebu, gde su profesori često delovali kao vodeći projektanti. Specijalizovane fabrike nicale su širom zemlje, fokusirajući se na različite delove elektroindustrije. Broj zaposlenih je pratio ovaj rast, pretvarajući preduzeće u privrednog giganta sa desetinama hiljada radnika. Važnost tehničkog znanja bila je primarna. Biblioteka instituta čuvala je preko 20.000 knjiga i 800 naučnih časopisa, pružajući inženjerima stalni uvid u svetska dostignuća. Končar više nije samo proizvodio, diktirao je tehnološki razvoj regiona. Dok je prosječan građanin Končar poznavao po kućnim uređajima, najveći deo njegove moći nalazio se daleko od kuhinja i prodavnica, u elektranama, železnici i ogromnim energetskim sistemima. Tehnološka snaga ogledala se u raznovrsnosti i kompleksnosti proizvoda. Na samom vrhu te piramide bili su masivni generatorski sistemi i energetski transformatori. Projektovanje i izrada ovakvih mašina zahtevali su milimetarsku preciznost, jer su rotori teški 100 tona morali da se okreću ogromnim brzinama u unutrašnjosti brana. Transformatori su morali da izdrže ekstremne napone,
i najteže klimatske uslove bez i najmanjeg prekida rada. U sektoru transporta Končar je bio prepoznatiji po električnim lokomotivama, modernim iskopodnim tramvajima i elektromotornim vozovima. Svemu ovome treba dodati i proizvodnju visokonaponske opreme, sklopnih uređaja, mernih transformatora i sistema za prenos električne energije, što je omogućavalo kompletno opremanje velikih mreža po principu ključ u ruke. Izgradnja druge Jugoslavije bila je direktno povezana sa stalnim rastom potrošnje električne energije. Da bi se izgradili novi gradovi i pokrenula teška industrija, bilo je neophodno obezbediti stabilne izvore napajanja, a Končar je u tome bio ključna karika. Na reci Cetini, Končareva oprema ugrađena je u hidroelektrane Peruća, Zakučac, Orlovac i Đale, koje su činile energetsko srce Dalmacije. Ipak, tehnološki vrhunac domaće saradnje bila je isporuka opreme za hidroelektranu Đerdap na Dunavu, zajednički projekat Jugoslavije i Rumunije. Za Đerdap je Končar isporučio 3 velika generatora snage 190 MV, blok transformatore napona 420 kV, kao i prve domaće tiristorske sisteme za uzbudu generatora. Hiljade kilometara dalekovoda i stotine trafostanica širom zemlje radile su zahvaljujući opremi proizvedenoj u zagrebačkim pogonima. Elektrifikacija železničkih pruga, prelazak sa parne na električnu vuču, realizovana je isporukom stotina lokomotiva koji su svakodnevno prevozile milione tona tereta i putnika. Izlazak izvan granica Jugoslavije bio je dokaz visoke konkurentnosti domaće tehnologije. Kompanija nije izvozila sirovine, već visoko sofisticirane finalne proizvode na najzahtevnija tržišta. Značajnu ulogu u otvaranju vrata tržišta u razvoju odigrao je pokret nesvrstanih. Na afričkom kontinentu kompanija je postala sinonim za pouzdanost, isporučujući opremu u više od 20 zemalja, uključujući Tanzaniju, Maroko, Gvineju, Nigeriju i Keniju. Jedan od najvećih uspeha bio je ugovor za isporuku generatora za hidroelektranu Kariba Nord u Zambiji 1971. godine, gde je Končar u otvorenoj utakmici pobedio renomirane zapadne i japanske ponuđače. Međutim, uspeh nije zavisio samo od politike. Kvalitet opreme prepoznali su i kupci na zapadu. Nemački AEG je uvozio generatore iz Zagreba, dok su prve izvozne licence za brodsku opremu prodate Italiji i Poljskoj još 60. godina. Tehnološki transferi nastavljeni su prodajom licenci za mjerne transformatore u Indiju, energetske transformatore u Argentinu i visokonaponsku opremu u Venezuelu. Ta tradicija živi i danas, što potvrđuju savremeni ugovori poput isporuke generatora za male hidroelektrane u Japanu, što je bio prvi put da su se japanski investitori odlučili za evropskog ponuđača generatora. Najveća moć i obim sistema zabeleženi su krajem 80. godina 20. veka. SUR Rade Končar bio je industrijski kolos u jugoslovenskoj privredi. Sa tačno 24.197 zaposlenih u 1989. godini, kompanija je predstavljala grad u malom. Končar je funkcionisao kao mreža fabrika uglavnom koncentrisanih u Zagrebu, ali sa pogonima i u drugim delovima zemlje. Godišnji izvoz merio se desetinama miliona dolara, a proizvodi su stizali u preko 100 država sveta. Snaga holdinga ležala je u sposobnosti da se samostalno, bez spoljne pomoći, izvede ceo proces, od idejnog projekta i laboratorijskih ispitivanja do montaže i puštanja u rad na udaljenom kontinentu. Velike fabrike nisu nastajale samo zahvaljujući političkim odlukama, već zahvaljujući decenijama akumuliranog stručnog znanja. Rad u projektantskim biroima odlikovao se visokim stepenom stručnosti. Jedna od najfascinantnijih ilustracija ovog inženjerskog duha bio je razvoj prve domaće tiristorske lokomotive serije Ježe 442, završene krajem decembra 1981. godine. Železničari su joj dali nadimak Štefica, jer je svečano puštena u rad 26. decembra na praznik Svetog Stefana, dok je u javnosti postala poznata kao Brena. Tokom njenog razvoja inženjeri su se suočili sa ozbiljnim izazovom.
Lokomotiva je nakon sklapanja bila preteška za standardne pruge. Da bi smanjili masu ispod kritične granice od 84 tone, projektanti su morali da analiziraju svaki detalj i olakšavaju delove šasije, smanjujući težinu kilogram po kilogram, dok vozilo nije ušlo u propisane gabarite. Na testiranjima lokomotiva je podvrgnuta ekstremnim ispitivanjima, od provociranja proklizavanja točkova do merenja otpora vazduha pri naglim zaustavljanjima. Ispitivanja su pokazala da je domaća škola u stanju da stvori proizvod svetske klase koji se bez problema nosi sa najtežim prugama. Lokomotiva i danas drži brzinski rekord na ovim prostorima sa postignutih 183,7 km/h. Međutim, stabilnost sistema počela je da se narušava tokom 80. godina, prateći duboku ekonomsku krizu koja je zahvatila Jugoslaviju. Visoka inflacija, rast spoljnog duga zemlje i nestabilnost domaće valute otežali su poslovanje i nabavku sirovina iz inostranstva. Domaće tržište, koje je decenijama bilo glavni oslonac za plasman opreme, počelo je naglo da se skuplja. Investicije u energetiku i železnicu su dramatično smanjene, što je dovelo do pada domaćih porudžbina. Istovremeno, globalna industrija je prolazila kroz brzu digitalnu transformaciju. Konkurenti sa zapada razvijali su napredne mikroprocesorske sisteme upravljanja, dok je Končar, pritisnut financijskim ograničenjima u zemlji, teže dolazio do investicionih sredstava za brzu modernizaciju sopstvenih programa. Dodatni udarac predstavljala je kriza naplate na tržištima nesvrstanih zemalja, koja su i sama zapala u dugove, ostavljajući $100 miliona nenaplaćenih potraživanja. Početak 90-ih doneo je potpunu promjenu realnosti. Raspad Jugoslavije i ratni sukobi doveli su do trenutnog prekida industrijskih lanaca. Kooperanti iz različitih republika našli su se u različitim državama, sa prekinutim komunikacijama i blokiranim računima. Gubitak zajedničkog tržišta bio je trenutan. Spoljnopolitička kriza kulminirala je blokadom Iraka u avgustu 1990. godine, zbog čega je kompanija pretrpela ogroman udarac. Gubitak ugovorenih poslova u vrednosti većoj od $250 miliona. Izvoz je praktično stao, a domaća proizvodnja zaustavljena je tokom 1990. godine. Kompanija je morala brzo da se transformiše. U decembru 1990. godine SUR Rade Končar preoblikovan je u akcionarsko društvo i holding pod imenom Končar Elektroindustrija. Usledio je period teškog restrukturiranja i privatizacije. Broj radnika je drastično smanjen. Sa 24.197 zaposlenih u 1989. godini spao je na manje od 10.000 već 1991. godine, da bi se krajem 90-ih stabilizovao na oko 4.000 zaposlenih. Mnoge fabrike unutar holdinga otišle su u stečaj, a kompanija se okrenula zapadnim standardima kako bi opstala. Za razliku od mnogih drugih industrijskih giganata i socijalističke ere koji su potpuno ugašeni, Končar je preživeo. On se reorganizovao i danas uspešno posluje na globalnom tržištu. Nekadašnji sistem pretvoren je u grupu Končar, koja danas obuhvata niz specijalizovanih društava kćeri. Kompanija uspešno kotira na Zagrebačkoj berzi pod simbolom KOEI i danas beleži istorijski rekordne rezultate. Sa godišnjim prihodima koji premašuju 1 milijardu evra i knjigom ugovora vrednom više od 1 milijarde evra, Končar ponovo zapošljava preko 5.000 ljudi. Oko 73% ukupne prodaje plasira se u inostranstvo, a proizvodi grupe mogu se naći u 140 zemalja sveta. Kompanija je danas prisutna u oblastima obnovljivih izvora energije, digitalizacije energetskih mreža i ekološki prihvatljivog transporta. Na zahtevnom zapadnoevropskom tržištu Končar ponovo sklapa velike ugovore u Švedskoj, Belgiji i Nemačkoj. Pored toga, kompanija uspešno izvozi svoje moderne niskopodne tramvaje u Evropsku uniju, gde modernizuju gradski prevoz u Latviji, a razvijaju se i projekti u oblasti zelenog vodonika. Nekadašnji jugoslovenski SAOR Rade Končar
sa preko 24.000 zaposlenih danas pripada istoriji. Svet u kojem je taj sistem izrastao više ne postoji. Međutim, njegovo industrijsko nasljeđe i dalje je živo i opipljivo. Znanje stvoreno u Elektrotehničkom institutu i proizvodnim pogonima uspešno je preneto na nove generacije inženjera koji danas razvijaju napredne digitalne sisteme, softver za upravljanje vozovima i rješenja za pametne mreže. Objekti izgrađeni širom sveta, od brana u afričkim klisurama do dalekovoda u evropskim ravnicama, i dalje funkcionišu kao svedočanstvo vremena u kojem je domaća industrija bila sposobna da se takmiči na globalnom nivou. Da li je najveće nasljeđe Končara u fabrikama i proizvodima ili u znanju koje je decenijama stvarano? Priča o Končaru nije jednostavna. Priča o usponu i propasti. To je priča o industriji koja je rasla zajedno sa jednom državom, proizvodila opremu za elektrane i železnice, školovala generacije inženjera i slala svoje proizvode daleko izvan granica Jugoslavije. Kada se država raspala, nestao je i svet u kojem je taj sistem nastao. Ali za razliku od mnogih drugih giganata, ime Končar nije potpuno nestalo. Ono je preživelo, promenjeno, manje i drugačije, ali još uvek prisutno. I upravo zato ova priča možda najbolje pokazuje koliko je teško izgraditi industriju, koliko je lako izgubiti njen deo i koliko je retko da nešto od nje ipak opstane. Koji jugoslovenski gigant želite da obradimo u sljedećem videu? Pišite u komentarima.